I za kraj, svoj pregled sedmice donosi novinar Avdo Avdić. Historijska sedmica je za nas. Historijski put u Beograd, historijski intervju, historijska partija šaha i historijsko Vučićevo, ne Miloradu Dodiku i njegovoj priči o podjeli BiH. I Mile Dodik kaže na to, ja ću dolaziti da ubeđujem Vučića i ja na to kažem, Srbija poštuje integritet Bosne i Hercegovine, ali i integritet Republike Srpske unutar Bosne i Hercegovine. Tačka. Onda je dva dana poslije srbijanski predsjednik došao u istorijsku posjetu Miloradu Dodiku, koji je opet na Mrakovici održao istorijski sastanak s koalicijskim partnerima na kojim je rekao da on nije za rat, ali jeste za mirnu podjelu BiH. Mi se ne pripremamo ni za kakav rat. Ovo što Bakir Izetbegović, Džaferović i Komšić pričaju, mislim da je to samo retorika gubitnika, jer mislim da nemaju sledbenike za tako nešto. Nešto malo ranije, Bakir Izetbegović je u intervju za ovo kanal izrazio spremnost za rat. Onda je, nepoštujući institucije BiH, sam sebe proglasio vrhovnim komandantom. Međutim, ja se bojim da on računa da s druge strane ima nekoga ko će dopustiti da on nekim non-paperima i političkim sredstvima postigne ratne ciljeve. On se možda nada da mi nismo spremni braniti ovu zemlju u kojoj je počinjen genocid i da smo spremni dopustiti da nam Srbija dođe na Darivu do Vječnice. Dakle, ako on misli da je to neratovanje, onda se bar. I tako, dok je Izetbegović govorio o ratu, a Milorad Dodik o miru, u Mostaru su izveli nemir. Ultrasi su prešli na istočnu obalu gdje ih je spremno dočekala Crvena armija. Desetak uhapšenih, jedan teže povrijeđen i brojne osude. Vatreno je bilo i u Sarajevu. Rafali u Hrasnom, dvoje ranjenih i na kraju uhapšeni napadač. I u svojoj toj frci, umalo da zaboravimo, na vakcine. Poštujući mjere ponižavanja domaćina, Milorad Dodik se ušetao u Banjalučki klinički centar. Malo zatim je, po stručnim nadzorom poniženog direktora Đajića, vakcinisan. Ranije nisam primao vakcinu zato što sam, imajući u vidu situaciju sa vakcinama, bio odlučan da prepustim to, bez obzira što se radi samo u jednom slučaju, ljudima kojima je to možda bilo potrebnije. A sada sa stanovišta preporuka ljekara odlučio sam da primim vakcinu. Ako prevedemo ovu izjavu, ona zvuči ovako. Milorad Dodik se ranije nije htio vakcinisati da bi neki građanin Republike Srpske mogao primiti njegovu dozu. Ali čim je izgubio antitijela, ljekari su mu preporučili da se vakciniše. I ništa ga nije boljelo. I u Sarajevu su iste sedmice spektakularno započeli proces vakcinacije starih osoba. I to doniranim vakcinama. Ali sarajska trojka ima pravo primati donacije, a da ne bude proglašena poniženom.